Iako su odbojkaške utakmice Superlige Srbije igrane bez prisustva publike, koronavirus je ipak ušao u klubove i prekinuo takmičenje. Do početka novembra devojke ženskog odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove su odigrale 8 kola takmičenja, dostigle određenu formu, a onda je čak 10 igračica dobilo koronu. Najmlađa ekipa u najjačem rangu takmičenja u poslednjih nekoliko decenija nastavila je sa treninzima. Naši treninzi su bili kratki, radio sam u dve ili tri grupe, devojke koje su sve vreme trenile su nastavile rade maksimalne treninge, a ove koje su počele posle COVID-a, kada su bile negativne, naravno svi smo se testirale, verujte mi da su radile za početak prvih 7 dana treninge od 30-45 minuta, pa smo vremenom povećavali obim rada, taj trening je sa 30 minuta povećan na 45, pa možda na sat vremena i sada u ovom periodu, pa evo, možda i mjesec dana je prošlo od kako su počeli simptomi naših devojaka, mi smo sada u punom obimu rada. Naredne nedelje od odbojkašice Jedinstva očekuje prva utakmica posle zvanične pauze. Kako ekipu ponovo vratiti u takmičarski ritam? Savez je napravio i doneo jednu dobru odluku i imali smo dovoljno vremena i smatram da smo sada na jednom optimalnom nivou, ne u dobroj takmičarskoj formi, ali optimalnom nivou da smo kompletnije, možemo radimo punim obimom i da ćemo polako doći do neke takmičarske forme. Ja se nadam da smo mi ovom situacijom završili za ovu sezonu, da su meni sve igračice preležale COVID, koronu i da nećemo imati više problema do kraja takmičarske sezone. Zbog aktuelne epidemije odbojkašice iz Pazove koje beleže izuzetne rezultate i neguju kvalitetnu odbojku, izostale su i sa takmičenja u Evropi. Već u sredu očekuje ih revanš utakmica Kupa Srbije na domaćem terenu protiv Partizana.